član porodice učestvovao u zločinu. Majka ubijene Vanje Dorčevske otkrila zašto je njena ćerka bila meta. Osumnjičen biznismen. Makedonsko tužilaštvo saopštilo je da je u okolini Skoplja pronađeno telo nestale 14-godišnje Vanje Dorčevski. Tužilaštvo je saopštilo da je pronađeno i telo Panča Ž, 74 godine iz Velesa, koji je nestao 5 dana pre Vanje i da su 2 slučaja povezana. Tužilac je saopštio da je motiv oba zločina koristoljublje. Za nestanak devojčice osumnjičeno je 5 osoba. Lokalni mediji navode da je prethodno pronađeno izgorelo vozilo marke Citroen i da su nakon veštačenja obezbeđeni materijalni dokazi o umešanosti jednog osumnjičenog u oba slučaja. Također je utvrđeno da je devojčica tim vozilom oteta ispred ulaza u kuću i da je tokom saslušanja osumnjičenog otkriveno da je ubijena istog dana, 27. novembra, negde oko 10 sati. Ministar unutrašnjih poslova Oliver Spasovski saopštio je u subotu da je 5 osoba privedeno u vezi sa slučajem nestanka devojčice. Učenica Vanja Gorčevski nestala je u ponedeljak 27. novembra ujutru oko 7:25 na putu do škole. Javnost je obavestila njena majka Zorica Đorđevska, koja je na svom Facebook profilu podelila dramatičan apel da joj je ćerka nestala i zatražila pomoć građana. Poziv majke masovno su podelili građani koji su cele nedelje sa zebnjom pratili razvoj događaja i policijsku istragu oko nestale devojčice. Njen otac Aleksandar je prema pisanju tamošnjih medija 27. novembra u 11 časova prijavio da je istog dana oko 7:27 njegova maloletna ćerka već izašla iz stana i krenula u osnovnu školu Johan Heinrich, saopštio je ministar unutrašnjih poslova Oliver Spasovski. Njegova izjava je izazvala pometnju javnosti jer se nova informacija uporedila sa vestima kada je majka Zorica prijavila Vanjin nestanak. Majka devojčice je prijavila njen nestanak 27. novembra u 8:35, kada je pozvala broj hitne pomoći. Prijava je potom prosleđena nadležnim institucijama. Otac je pak službeno prijavio nestanak tek u 11 časova u policijskoj stanici, saopštio je MUP Severne Makedonije. Većina se pita kako je moguće da je devojčica od samo 14 godina ubijena zbog koristoljublja. Makedonska TV Telma navodi da je Vanja kidnapovana zbog otkupa od njenih roditelja. Njena majka je u nedavnoj izjavi istakla da njen suprug ne koristi društvene mreže jer, kako je navela, ne žele svi da rizikuju svoj život. Ne čitam komentare na društvenim mrežama. U nekim medijima se objavljuju moje navodne izjave. Ako sam nešto rekla, izvlače se zaključci, izvrću reči. Ističem da sam zadovoljna radom policije. Sve je u njihovim rukama. Ako iko može pronaći moje dete, to su institucije koje su za to nadležne. Mi šta možemo da učinimo? Hoćemo li pretražiti ulice? Zato molim da prestanemo sa nagađanjima i neistinama. Ovo je zaista teško razdoblje za našu porodicu, apelovala je majka. Telo nestale devojčice Vanje Dorčevske iz Skoplja pronađeno je kod Velesa. Nakon 7-dnevne potrage, a makedonska policija navodi da je ubijena istog dana kada je i nestala, tačnije 27. novembra. Posle obimnih mera i aktivnosti koje su preuzeli policijski službenici SVR Skoplja, u okolini Skoplja, u blizini Velesa, pronađeno je telo maloletne Vđ, čiji nestanak je prijavljen 27. novembra 2023. godine. Pronađeno je i telo osobe PŽ, 74 godine, iz Velesa, čiji nestanak je prijavljen 24. novembra.
U vezi sa ova dva slučaja, osumnjičeno je 5 osoba, od kojih je 3 zadržano, dok se jedan nalazi van zemlje. Drugo je trenutno u policijskoj stanici, navodi se u saopštenju državnog tužilaštva i dodaje. Prethodno je u vezi sa krivičnim delima pronađeno izgorelo vozilo marke Citroen, a nakon veštačenja obezbeđeni su materijalni dokazi o umešanosti lica za koje se nakon kompletne dokumentacije slučajeva biti podneta odgovarajuća krivična prijava u koordinaciji sa javnim tužiocem. Iz provedenih istražnih radnji utvrđeno je da su oba ubistva izvršile iste osobe, čiji je motiv koristoljublja. Također iz provedenih operativnih mera utvrđeno je da je maloletna Vđ vozilom odvedena sa ulaza u rezidenciju, a iz datih podataka sa saslušanja je utvrđeno da je ubijena istog dana, oko 10 časova. Prema izvorima kanala 5, izvršilac jezivog ubistva 14-godišnje Vanje Đ je građevinski preduzetnik iz Skoplja, inicijala LP, koji je nedavno priveden u Hrvatskoj. On je jedan od petorice osumnjičenih za ubistvo Vanje, čije je telo pronađeno sinoć u okolini skopskog sela Orman. Također, prema saznanjima, Skopljanac Ljupčo P. navodno je povezan sa kidnapovanjem i ubistvom devojčice Vanje Dorčevske, saznaje Fokus. On je van Makedonije. Prema određenim informacijama, on je krenuo u Tursku, a navodno je uhapšen u Hrvatskoj. Za sada se nezvanično saznaje da je Ljupčo imao kontakte sa ostalim osumnjičenim u grupi. Ljupčo je predsjednik jednog pokreta u Skoplju i javno eksponirana ličnost. 3 osobe koje su uhapšene i dalje su na saslušanju. Očekuje se da će biti privedene krivičnom sudu. Ono što za sada nema zvanične potvrde jeste da je svrha kidnapovanja Vanje Dorčevske bila iznuda, a navodno je umešan i član uže porodice koji je učestvovao u iznudi, tvrdi izvor Severno-makedonskog Fokusa. Ljupče iz Skoplja, koji je prema pisanju medija iz Severne Makedonije osumnjičen za ubistvo Vanje Dorčevske i Pančea Žežovskog, poznavao je likvidiranog frizera iz Velesa zbog navodnog zajedničkog posla iskopavanja zlata. Prema izvorima agencije Telma, Ljupče je 22. novembra kidnapovao Pančea, ubio ga, a potom vozilom ubijenog kasnije kidnapovali Vanju Dorčevsku. Vanja je oteta na ulazu zgrade, koji je glavni osumnjičeni dobro poznavao, kao i ceo taj kraj. Kako smo rekli, sumnja se da je motiv za otmicu, navodno koristoljublja i iznuda novca i druge materijalne imovine. Kidnapovana Vanja je upucana iz pištolja u 10 sati istog dana kada je odvedena dok je išla u školu. Istog dana, 27. policija je pronašla Citroen, vozilo Panča Žežovskog iz Velesa, zapaljen u ataru sela Brazda u Skopskoj Crnoj Gori. Njeno telo pronađeno je juče ujutru u Skoplju. Osumnjičeni Ljupče je imao pomagače. To su navodno bili njegov vozač i još 3 osobe. Velibor Manev, jedan od trojice uhapšenih za ubistvo 14-godišnje devojčice Vanje Dorčevske, priznao je krivicu, saznaje Skoplje 1 iz izvora iz istrage. Reč je o osobi koja se družila sa Ljupčom Paleskim Palcom i koja je davala informacije o planiranju i izvršenju otmice, a potom i ubistva. Palčo i Manev imaju zajedničke fotografije na društvenim mrežama. U tužilaštvu je potvrđeno da je ubijen Aleksandar, otac kidnapovane i ubijene Vanje Dorđevske. Podsećanja radi, otac je druga osoba koja je sada ubijenu Vanju prijavila kao nestalu, koji ima status osumnjičenog.